بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kaburskoj iskušenje i ono što slijedi nakon čovjekove smrti za vjernika je važno u onoj mjeri koliko poznaje da nakon smrti postoji život. I da bismo približili šta znači za vjernika da vjeruje u život nakon smrti, spomenut ćemo jedan primjer onoga što se desilo za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kako to bilježe Ibn Đerir u svom tefsiru, Ibn Abi Hatim u svom, Ibn Kathir u jednoj sažetijoj verziji, od nekoliko tabiina, da je poznati mušrik Ubej ibn Halef, a prenosi se da je to bio neko drugi, došao Allahom poslaniku alihi salatu wasalam, uzeo je struhlu kost u ruku i počeo je da je drobi i ona se rasipala na vjetru u vidu praha. Pa je rekao Muhammede, zar ti tvrdiš da ovo može biti proživljeno nakon smrti? Pa mu je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam odgovorio, ti ćeš biti proživljen, sakupljen i završit ćeš u džehennemu. Pa je to bio povod da uzvišeni Allah objavi posljednje ajete iz sure Jasin. أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ وَإِنَّهُ لَخَصِيمٌ مُبِينٌ. Zar čovjek ne vidi da smo ga mi od kapljice stvorili, a onda on odjednom neprijatelj otvoreni. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ. On nama navodi primjer, a zaboravlja kako je on nastao. Navodi primjer. Da li Allah od tih kosti koje struhnu i pretvore se u prah može stvoriti ponovo te kosti sa mesom da funkcionišu kao što su funkcionisali, kao što je čovjekovo tijelo funkcionisalo na dunjaluku? Zaboravio je da je to prvi puta stvorio uzvišeni Allah, niko drugi. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. On govori, ko može kosti oživjeti kada one prah postanu. E sada, uzvišeni Allah navodi dokaze, šest različitih dokaza da on može proživjeti ljude i da će proživjeti ljude nakon smrti. Prvi kaže, قُلْ يُحْيِيهَ الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةِ. Reci, oživjet će ih onaj koji ih je stvorio prvi put. Jer onaj ko može nešto jednom da stvori, on to može stvoriti ponovo. Kao da postoji recimo neka građevinska firma koji mogu da napravi kuću. Jer naprave jednu kuću, naprave drugu kuću, naprave treću kuću. I sad ti kaže, oni četvrtu kuću ne znaju da napravi. Mogu da naprave i četvrtu kuću. I tome je slično. Znači, onaj ko nešto može jednom da napravi, da uradi, može to uraditi i drugi put. Pa Allah koji je prvi put stvorio čovjeka, zasigurno može ponovo da ga proživi. I to je kuransko, razumski dokaz za Allahovo proživljenje ljudi. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. A on kaže u nastavku ajeta, za sve što stvara ima znanje. Jer za stvaranje nečega potrebno je znanje, a uzvišeni Allah i tekako zna kako da nešto stvori. Pa je on taj koji će čovjeka na kraju i proživjeti. To je prvi dokaz. Šta biste vi rekli, koji bi bio drugi dokaz iz tih ajeta? Vedrane.
Kaže uzvišeni Allah, أَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ بَلَا وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ. Zar onaj koji je stvorio nebesa i zemlju nije u stanju šta? Da ponovo stvori nešto slično njima. Da, on je to u stanju. Pa je ovdje drugi razumski dokaz, a to je da onaj koji je u stanju da stvori nešto ogromno, kao što su nebesa i zemlja, kao što je čitava vasiona ili čitav svemir, onda je njemu lahko da stvori nešto malešno kao što je insan. I da to nakon što struhne, vrati se u svoj prvobitni oblik. Tako da od svih dokaza ili od šest načina koje je Allah spomenuo u ovim ajetima, mi ćemo se zadržati za ova dva, da uzmeš sebi kao stvar, kao pitanje da razmišljaš, a i da na lahak način možeš nekome pojasniti. Dakle, prvo je da onaj koji je prvi put nešto stvorio može ga stvoriti i drugi put. I drugo je da onaj koji stvori nešto veliko, krupno, ogromno, za što je potrebna snaga i znanje, može stvoriti nešto što je manje od toga, kako se to razumije iz ova dva ajeta. A to nas onda navodi da razgovaramo o tome šta slijedi nakon smrti. Pa, iako ćemo to spomenuti ponovo, nije na odmet da kažemo da kad kažemo vjerovanje u proživljenje, sudnji dan, je jedan od temelja imana, a to znači da čovjek vjeruje u tri osnovne stvari kada je u pitanju vjerovanje u sudnji dan. Prvo je da će čovjek biti proživljen, a drugo je da će čovjek polagati račun za svoja djela, i treće je da postoje džennet i džehennem. Džennet, vječno boravište za onoga ko bude vjerovao i pokoravao se Allahu dželešanu, i džehennem za onoga koji to odbije. Prije toga vjerujemo u sve ono što će se desiti prije sudnjeg dana, nakon čovjekove smrti, o čemu nas je obavijestio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. To smo spomenuli kada smo spomenuli onih 14 stanica, takozvanih ahiretskih stanica, u jednom od prethodnih predavanja. I onda smo govorili o prvom kaburskom pitanju. A kabursko iskušenje je jedna od prvih stanica nakon čovjekove smrti, nakon što se duša vrati u čovjekovo tijelo za ispitivanje dva meleka. Pa će biti upitan ko je to i gospodar, i o tome smo podrobno ili načelno govorili o prošloga puta, a ovaj put ćemo govoriti o drugome kaburskom pitanju. A drugo kaburskom pitanje glasi: koja je tvoja vjera? Koja je tvoja vjera? Šta je tvoja vjera? Pa će vjernik reći: moja vjera je islam. A u ovom kontekstu pripreme za odgovor na to pitanje, rekli smo da čovjek, vjernik, treba to spoznati sa dokazima iz Kur'ana, budući da će odgovoriti tako melekima kada ga budu pitali na osnovu čega je on to poznavao. Pa ovo pitanje je druga osnova koju vjernik treba spoznati, a to je vjera islam. I onda treba da zna da vjera islam ima tri stepena. Vjera islam ima tri stepena. Prvi stepen je islam, drugi stepen je iman i treći stepen je ihsan. I osnovni stepen ovdje je stepen islama. Iznad toga, ili vredniji ili bolji od toga, je stepen imana, i najveći stepen islama je ihsan. I kada se govori o ova tri stepena, mi ih spominjemo odvojeno nekada, a nekada dođu spomenuti zajedno, kao što recimo u ovom našem kontekstu. U ovom našem kontekstu islam podrazumijeva vanjska djela. I ima pet, ovaj stepen ima pet temelja, a to su svjedočenje da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, zatim namaz, post, zekat, post i hadž. To je pet temelja prvog stupnja imana. Drugi stupanj islama je iman, i on ima šest temelja: vjerovanje u Allaha, meleke,
knjige poslanike, vjerovanje u sudnji dan i vjerovanje u kader, bio on dobar ili loše, odnosno vjerovanje u Allahovu dželešanuhu odredbu. E sada rekli smo da svaki od ovih stepena ima svoje temelje. Osim ihsana, jer je ihsan jedna stvar. On nema, nije razgranat, nema svojih dijelova, iako, vidjet ćemo nešto kasnije, on može kod nekih učenjaka da bude dvojak. Dokaz za šehadet jesu riječi uzvišenog Allaha i sure Ali Imran, šehid Allahu ennehu la ilaha illa huwa wal melaiketu wa ulul ilmi qaimen bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah svjedoči da nema drugog Boga osim njega, i meleki, i učeni ljudi. Nema drugog Boga osim, oni to svjedoče pravedno, istinito i pravedno. Nema drugog Boga osim njega, onoga koji je mudri i silni. Pa je ovo ajet u kojem Allah je uzeo sebe za svjedoka za to svjedočenje i uzeo je nakon toga meleke i učene ljude, u čemu se ukazuje na važnost znanja, odnosno učenjaka. Kažu da na vrijednost znanja ukazuje i to da kada psa ljudi poduče lovu, ali kad mu kažu bismillah i potjeraju ga, tada i taj pas ulovi, to bude halal. A kada nije podučen, nije izdresiran, i ode i uloviti nešto, to ne bude halal, bude haram. Pa pas kad nauči, kad ga izdresiraš, vrijedniji je i ono što ulovi postane halal, za razliku od onoga koji nije podučen i nije izdresiran. A kamoli insan? To je dokaz za prvi rukn prvog stepena vjere, šehadet. Zatim, dokaz za namaz i zekat jesu riječi uzvišenog u suri Al-Bayyina: وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاءَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Njima je naređeno da iskreno obožavaju Allaha, da Allaha obožavaju iskreno, vjeru mu ispovjedajući, i da obavljaju namaz i da daju zekat, a to je ispravna vjera. Nakon toga govorimo o dokazu za post u suri Al-Baqara, uzvišeni Allah kaže: kutiba alejkum usiyamu kema kutiba alel ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Vama je obaveznim učinjen post, misli se na post Ramazana, kao što je učinjen bio post obaveznim onima prije vas, da biste se grijeha čuvali ili da biste se Allaha dželešanu bojali. I dokaz za hađ, kaže uzvišeni Allah: walillahi ala nasi hađul bejti men istata'a ilaihi sabila. Allah je odredio ljudima, ili ljudi su dužni obaviti hodočašće ukoliko budu to u mogućnosti uraditi. I ovo su ukratko ruknovi prvog stepena vjere Islama i dokazi za te ruknove. A sada, da ne bi ovo bilo suhoparno predavanje, hoćemo da vidimo svaka od ovih stvari kakvo ima posebno značenje. Prva je šehadet. Kada čovjek kaže ešhedu en la ilaha illallah. Šta čovjek uradi kada kaže ešhedu en la ilaha illallah? U šehadetu, šehadet ima dva dijela. Jednim s kojim svjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha, i drugi sa kojim svjedočiš da je Muhammed Allahov poslanik. E sada da to malo razdijelimo, što kažu, na jednostavnije faktore. Ovaj prvi dio, nema drugog Boga osim Allaha, sastoji se od dvije cjeline. Prva je negacija i druga je potvrda. Negacija je kada kažeš nema Boga,
To jeste, sa tim dijelom se negira da postoji bilo kakvo božanstvo mimo uzvišenog Allaha. I da ono što ljudi uzimaju sebi za božanstvo mimo Allaha, da je to lažno božanstvo. I negiraš između ostalog da bilo koji vid ibadita smije da se pripiše nekome drugom mimo Allaha. I onda kažeš illa Allah, potvrdiš da ibadet i obožavanje i privrženost i pokornost pripadaju samo uzvišenom Allahu. Tako da se šehadet sastoji od ta dva dijela. Drugi dio šehadeta je da svjedočiš da nema drugog Boga, pardon, da je Muhammed Allahov poslanik, Allahov rob i njegov poslanik. Ovaj dio šehadeta ima tri ili ako hoćeš četiri osnovna temelja. Prvi je da vjeruješ u istinitost onoga o čemu je obavijestio Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Drugo je da mu se pokoravaš u onome što je on naredio. Treće je da se kloniš, izbjegavaš ono što je on zabranio. I četvrto je, šta? Kako? Da se Allah Dželešanu obožava samo kako je preko Muhammeda alaihi salatu wasalam on propisao. I ova prva, ovaj drugi i treći dio može se svesti pod jedan, pa da kažeš prvo je da vjeruješ u istinitost svega o čemu je poslanik Muhammed obavijestio. Drugo je da se pokoravaš onome što je naredio i kloniš onoga što je zabranio. I treća bude ono da obožava se Allah samo onako kako je to propisao uzvišeni Allah preko njega. Namaz. Kada kažemo da je namaz temelj islama, misli se na pet farz namaza, ne misli se na ostale namaze. Tih pet farz namaza, oni su temelj. Ne vitr namaz i ne suneti prije ili poslije farza za one farze za koje su propisani. Kada kažemo post, rekli smo da se misli na post Ramazana, ali kada kažemo zekat, sad tu treba malo matematike. Na koliko vrsta roba, okrenite te papire, nemojte gledati u njih, na koliko vrsta roba ili imetka, ili koje su imetci na koje se izdvaja zekat? Kako? Dobro. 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 Šta još? Dobro. Trgovačka roba. Da bismo pojednostavili, jer ovo je napravljeno s ciljem da pojednostavimo. Nije s ciljem da zakompliciramo ljudima njihovu vjeru. Pa, možete uzeti načelno da su tri vrste imetka na koje se daje zekat. Prvo, kada je obavezan zekat i kome je obavezan zekat. Zekat je obavezan svakom punoljetnom muslimanu. Dakle, nije obavezan maloljetnom muslimanu i nije obavezan nemuslimanu. Svakom punoljetnom muslimanu. Kada je obavezan? Kada taj musliman ima višak imetka. Višak u odnosu na šta? U odnosu na osnovne svoje životne potrebe, kao što je stan, namještaj, odjeća, prevozno sredstvo. Dakle, to su stvari na koje se ne daje zekat, odnosno stvari na koje se uopće ne računa zekat. Znači, kada ima višak, taj višak mora biti, to je treća stvar, imati određenu količinu. Mora imati određenu količinu. Ta količina se naziva nisabom. I koja još stvar, četvrta stvar, jeste da mora proći godina dana od trenutka kada ima višak do trenutka kada postaje obavezan zekat njemu. Kada mu postaje obavezan zekat. To su četiri glavna uvjeta. A vrste imetka na koje se daje zekat, da pojednostavimo, su tri. Možete li da me upratite? Tri vrste imetka. To su vrijednosti, prva stvar, zatim stoka, druga stvar i ono što izađe iz zemlje. Jednostavno rečeno. A sad ćemo ono što ste vi spominjali staviti u ove tri kategorije. Što se tiče prve kategorije, a to je vrijednosti,
Potim mislimo na zlato, srebro, vrijednosne papire, novac i pridodat ćemo trgovačku robu. To su četiri stvari. Kada govorimo o vrijednostima, govorimo o četiri stvari. Zlato, srebro, vrijednosni papiri, dakle novac i trgovačka roba. Trgovačka roba, bez obzira šta prodaješ, odjeća, hrana i sve ostalo što ljudi prodaju. Kada dobije status trgovačke robe, na nju slijedi imetak. Obavezno je da potpada pod kategoriju imetka ukoliko postigne nisab. Zatim, što se tiče stoke, imamo ne svu stoku, nego imamo načelno tri vrste stoke ukoliko se radi o ispašnoj stoci. Ako nije ispašna stoka, onda se na nju ne daje zekat. Šta je ispašna stoka? To je stoka koja uglavnom pase po pašnjacima ili ako hoćeš u nečijoj njivi. Kako uglavnom? Znači više od 50%, više od 6 mjeseci nije u štali, nije u toru. A to su tri vrste. Ovce i koze, zatim krave ili goveda i kamile. I kamile. I ostalo je treća vrsta, a to su Ibrahime. Sve što izlazi iz zemlje. Kad kažemo sve što izlazi iz zemlje, a rekli smo ovako da grubo zvuči, da bi shvatili da imaju tri vrste onoga što izlazi iz zemlje ili što potpada pod ovu kategoriju. A to su prije svega usjevi. Zatim, med, kod onih koji kažu da med potpada pod to, i rude. Rude, jer rude se vade uglavnom iz zemlje. Vratimo se na svaku od ovih kategorija, ukratko da nešto kažemo, da čovjek koji je čuo za zekat, zna kada ga kači, kako se to kaže, kada postaje obavezno njemu da daje zekat. A to je količina koja ukoliko je ima, postaje obavezan dati zekat. Kolika je kada je u pitanju zlato? Ne. To je količina zekata koju je obavezan dati. Koliki je nisab? Molim? 91,6 grama. 91,6 po jednom stavu, po drugom stavu 85 grama zlata. Kod nas je fetva na tome da je 91,6, to je između ostalog stav koji je zastupao Šejh ibn Baz rahmetullahi ali. Dok je Šejh ibn Utejmin od hanbelijskih učenjaka zastupao da je to 85 grama po metodama različitim izračunavanja. Kako. Uglavnom 91,6 grama. Koliko je zekat ili koliki je nisab za srebro? Šesto i nešto. 641,5 grama. Ako hoćete prebacite u zlatnike, to je 20 zlatnika, ili u srebrnjake ili dirheme, to je 200 dirhema. Trgovačka roba i novac. Koliki je nisab? Rahmetullahi ali. Dobro. Kod nas je stav na tome, i to je ispravan stav, da se zekat na novac uzima, obračunava prema nisabu zlata, ne prema nisabu srebra, zato što je mjera za zlato, mjera, odnosno vrijednost zlata i srebra koji se spominju kao nisabi za vrijeme poslanika alejhi salatu vesselam bila ista. A vremenom je vrijednost srebra umanjila se značajno u odnosu na vrijednost zlata, pa ćemo uzeti da je to nisab novca kao i nisab za zlato i srebro. Ovdje ima jedno pitanje, a to je šta ako čovjek ima u kući nekog zlata, nekog srebra i ima novca? I onda se sve to sakupi zajedno, pa se vidi kolika mu je vrijednost i onda je čovjek gleda ima li nisab, ako ima, daće na to zekat, odnosno bit će dužan izdvojiti zekat, a ako
Ako ne, neće biti dužan izdvojiti zekat. Trgovačka roba, isto tako u vrijednosti zlata. Što se tiče stoke, ispašne stoke, za koze i ovce 40 je minimum, da bi nisaba, na to se daje u startu jedna ovca. A što se tiče krava, to je 30 grla. I što se tiče kamila, 5 kamila za kao nisab za zekat. Dobro. Rekli smo usjevi. Ima neko se bavi poljoprivredom. Ovdje da se bavi u poljoprivredu? Nema. Dobro, otprilike jedna tona je nisab, 980 kila otprilike, blizu jedne tone. I ovdje jedan uvjet ima manje kada je u pitanju zekat na usjeve. A to je, ne čeka se da pregodini, nego se daje na dan verbe, odnosno na dan ubiranja plodova. Dakle, odmah po uzimanju plodova. Ne čeka se godinu dana, jer usjevi mogu da struhnu za godinu dana. I zato se tu javlja još jedan uvjet, a to je da su to plodovi koji mogu da stoje uskladišteni. Ukoliko ne mogu da stoje uskladišteni, na njih se ne daje zekat. Tako da, recimo, ne znam, lubenice, dinje i tome slično, na njih se ne daje zekat. To je što se tiče prvog stepena islama. Prvog stepena vjere. Koji je drugi stepen? Drugi stepen je iman. Nismo spomenuli ništa vezano za namaz. A namaz je, draga braćo, glavna veza između čovjeka i njegovog gospodara. Kao što je glavna veza između muslimana jednih sa drugima. Jer muslimani se, kada muškarci obavljaju namaz, obavljaju ga u džematu i tu odatle kreće njihov imanski život i odatle kreće i počinje njihovo bratstvo. I zato je taj islam, kao i taj namaz, jedan od najvećih razloga da muslimani budu zajedno kada je u pitanju lokalni nivo i da zajedno rade i da se potpomažu na dobročinstvu i bogobojaznosti. Ovo što mi sada imamo, da se ljudi skupe sa različitog kraja grada, pa se formiraju kao neki džemati, pa onda da se potpomažemo, to nije prirodni tok. To nije prirodni tok. Prirodni tok, ono što se traži od nas, jeste da naš lokalni džemat funkcioniše ispravno. I zato Allahov poslanik, alejhiselam, sagradio je džamiju i pobratio mi je između muhađira i ensarija. Jedno je bilo simbol odnosa prema Allahu Đalešanu, a drugo je bilo simbol odnosa ljudi jednih prema drugima. Drugi stepen je iman, dokaza iman jeste ajeti sure Al-Baqara, lejsel birran tuvelu vujuhekum qibel al-mašriqi il-madribi, walakin al-birra men amene billahi wal-jevmi l-akhiri, wal-melaiketi, wal-kitabi, wal-nabijina, wa-atel mala ala hubbi. Nije dobročinstvo da okrenet ćete svoja lica prema istoku, odnosno prema zapadu, već je dobročinstvo onaj koji vjeruje u Allaha i onaj svijet i meleke i knjige i poslanike. To je dokaz za 5 temelja. Ostao je koji još? Ostao je vjerovanje u kader. U suri Al-Qamer kaže uzvišeni Allah, inna kulle še'in halaknahu bi kader. Mi sve stvaramo sa kaderom, odredbom. Sve stvaramo sa odredbom. A odredba je koji dio od vjerovanja u Allaha. Vjerovanje u odredbu spada u koji dio vjerovanja u Allaha prošlog puta? Vjerovanje u Allahovo gospodarstvo. Da Allah Želešanu sve stvara. Pa kada kažemo Allahova odredba, onda kažemo da vjerujemo da je On taj koji je odredio tu stvar. Svaka od stavki vjerovanja uzvišenog Allaha ima temelje, osnovne stvari. Spomenuli smo za sudnji dan
da su, pardon, da su to tri stvari, vjerovanje u proživljenje, vjerovanje u polaganje, odnosno polaganje računa za djela i vjerovanje u džennet i džehennem. I spomenuli smo vjerovanje u Allaha da ima četiri temelja. Vjerovanje u njegovo postojanje, vjerovanje u njegovo gospodarstvo, vjerovanje u njegova imena i svojstva i vjerovanje u njegovu božanstvenost. Ostalo je još četiri da pojasnimo malo podrobnije. A to su vjerovanje u Allahove meleke. Pa vjerovanje u Allahove meleke ima četiri temelja. Vjerovanje da oni postoje, vjerovanje u njihova svojstva, da su stvoreni od svjetlosti, vjerovanje u njihova imena kao što su Džibril, Mikail i Serafil i vjerovanje u njihove zadaće, kao što je zadaća Džibrila da dostavlja objavu, kao što je melek, recimo, zadužen za praćenje ploda u maternici, kao što su meleki zaduženi da dolaze i posjećuju da li vjernici klanjaju sabah i kindiju, kao što su vjernici zaduženi da pišu dobra djela, loša, pardon, djela dobra i loša, kao što su meleki zaduženi da čovjeka čuvaju, kao što su meleki koji su zaduženi za uzimanje duše, kao što su meleki zaduženi da dočekuju čovjeka, kao što su meleki koji su zaduženi samo da veličaju Allaha Dželešanu i nemaju drugu zadaću. Nikakvu drugu zadaću nemaju. Pa će postojati, ili postoje meleci, meleki, koje je Allah Želešanu stvorio, kako stoji kod Ibnul Mundira u knjizi Ta'zim Qadri Sala i slično navodi Ibn Ibi Hatima, Ibn Ketir kaže da je lanac dobar, džajid. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, stvoreni su meleki koji će Allahu Đelešanu biti na seđdi od kako su stvoreni do sudnjeg dana. Pa će im Allah Đelešanu na sudnjem danu reći podignite se. Pa će se oni podići i reći će subhaneke, neka si uzvišen, mi te nismo obožavali onako kako tebi priliči idoli. Subhanallah. Koliko je čovjek nemaran prema svome gospodaru. A opet s druge strane, Allah je olakšao, pa nam i prašta i nije nas zadužio onim čim je zadužio meleke. Vjerovanje u knjige podrazumijeva isto tako četiri stvari. Vjerovanje da je Allah poslao knjige, kao da ih je poslao poslanicima. Druga stvar, vjerovanje u imena onih koje znamo, kao što su Tevrat i Inđil, i vjerovanje da su ljudi bili dužni slijediti objave koje im je Allah poslao preko njihovih poslanika. Kao što vjerujemo da je čovjek na posljedku dužan nakon objave Kur'ana svako da slijedi Kur'an. Odnosno ono što je došlo sa Kur'anom, a to je sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je nemoguće slijediti Kur'an bez slijedjenja sunneta. Vjerovanje u knjige je slično, ili vjerovanje u poslanike je slično kao vjerovanje u knjigama. To je vjerujemo da je Allah poslao poslanike, vjerujemo da su ti poslanici poslani svojim narodima, vjerovanje u njihova imena i vjerovanje da je čovjek bio dužan slijediti svog poslanika, kao što vjerujemo da je svaki čovjek nakon Muhammeda alejhi salatu vesselam dužan slijediti posljednjeg poslanika. Svaki čovjek nakon Muhammeda alejhi salatu vesselam je dužan slijediti poslanika. Šta je sa Isaom alejhi salam? Isusom. Kome je poslan Isus? Isa alejhi salam. Je li poslan svim ljudima? Isa alejhi salam, braćo, nije poslan svim ljudima. Isa alejhi salam je poslan samo Benu Israilu. Isa alejhi salam nije poslan svim ljudima. Jedini poslanik koji je poslan svim ljudima je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Jedini čovjek koji je poslan svim ljudima je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah u suri Saf, وَإِذْ قَالَ عِيسَ بْنُ مَرْيَمُ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ
kada je Isa, sin Merjevin, rekao o Benu Israilu, o Benu Israil, ja sam vama poslanik. Ja sam vama poslanik. Nije ga Allah poslao ni jednom drugom narodu. Ali vidiš ti ovi koji su prihvatili vjerovanje u Isa alejhi selam, oni se trude i druge narode da pozovu u vjerovanje poslanika koji im nije poslan. Pa ga nazivaju Kristo, Mesija ili Mesih, kažu Krist. Šta bi bilo Krist? Izbavitelj. Nazivaju ga izbaviteljem. Izbaviteljem. A on nije poslan osim Benu Israilu, Benu Israilićanima. A muslimani koji slijede poslanik koji je poslan svim narodima, često se stide svom komši da mu kažu hajmo da pričamo malo o Muhammedu alejhisselam. On je poslan kao milost. Milost. Pokaješ se za grijehe, svi grijesi oprošti. Šta to moraš od dijela da uradiš? Moraš mnogo da posvjedočiš i da pokažeš osnovnim nekim postupkom da si musliman. Kao što je namaz. A namaz ti pomaže. Namaz ti pomaže. Pomaže ti da se duhovno oplemeniš, pomaže ti da budeš duhovno jak, pomaže ti da budeš bolji vjernik, namaz. I oni tako ustrajni u svom vjerovanju, a mi, nažalost, nismo dosljedni kako se od nas traži. I treći stupanj vjere je ihsan, a to je da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. I zato je ihsan potpunost, savršenstvo vjerovanja. Savršenstvo vjerovanja. Da potpuniš i djela, vanjska djela, i unutrašnja ubjeđenja radi Allaha Đelešanu. Gdje je problem, ako možemo tako reći, problem je kada neki ljudi koji su, ono, imaju ova djela osnovna, ali nemaju pravog imana pri sebi. I onda se ponašaju kao da su dostigli savršenstvo. Ne samo što se ponašaju tako, nego se prema sebi, u sebi kažu, ja sam, kako treba, ono, 100%. 100% sam tačan. Čovjek tu treba da se prispita, odnosno treba da vidi sebe. Jer došli su ljudi Allahovom poslaniku, ali i salatu selam, i primili islam. I rekli, mi smo mu'mini, vjernici. Pa je Allah objavio, قَالَتِ الْاَعْرَابُ أَمَنَّا قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. Beduini govore, mi vjerujemo. Reci, vi ne vjerujete, već recite, mi smo primili islam. Jer iman, u nastavku ajeta stoji, još nije ušao u vaša srca. Još nije ušao u vaša srca. وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُمْ مِنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا. Ako se budete pokoravali Allahu i njegovom poslaniku, od vaših dijela neće biti ništa umanjeno. Allah je milostiv i prašta. Dokazi sunneta za ove stepene je hadis Džibrila kada je poslanika alejhiselatu vesselam pitao šta je islam, pa mu je on rekao islam je da svjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha, da je Muhammed Allahu poslanik, da obavljaš namaz, da je zekat, obavljaš post ili postiš Ramazan i obaviš hađu koliko si u mogućnosti, pa ga je pitao šta je iman, a on je rekao iman je da vjeruješ u Allaha i njegove meleke i njegove knjige i njegove poslanike i u sudnji dan i u odredu bila dobro i loše, a šta je ihsan? Rekao ihsan je da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe doista vidi.